Evo, napokon, posle jednog izvesno dužeg perioda, konsolidacija našeg udruženja za plastično rekonstruktivnu estetsku hirurgiju na domaćem terenu. Organizujemo praktično jedan, možemo reći, jubilarni 10. kongres udruženja za plastično rekonstruktivnu estetsku hirurgiju, a s druge strane, opet to je u suštini prvi kongres kada smo mi samostalni, jer smo ranije bili udruženi sa specijalistima maksilofacijalne hirurgije. Izuzetno mi je drago što će ovaj kongres biti posvećen ne samo od domaćih slušalaca i predavača, nego i inostranih, i to čak iz 10 zemalja, kao što su Italija, Austrija, Nemačka, Sjedinjene Američke Države, Turska, Hrvatsku sam isto pomenuo, Sloveniju, čak imamo neke radove prijavljene iz Iraka, Irana, Tursku sam rekao, Rumunija, Bugarska i naše normalno zemlje, prethodne članice SFRJ iz Makedonije, Slovenije, Crne Gore i ostalo. Od Zdravstvenog savjeta Srbije, koji je zadužen da akredituje svaku ovakvu manifestaciju i sve druge vidove kontinuirane medicinske edukacije, dobili smo maksimalan broj bodova. Za predavače to će biti 18 bodova, za predavače u poster sesiji 15 bodova i za aktivne slušalce 9 bodova. Kongresu, pored lekara specijalista iz plastične hirurgije, prisustuje i veći broj lekara ortopeda, maksilofacijalnih hirurga, vaskularnih hirurga, opštih hirurga, neki kao slušalci, neki kao predavači. Posebna mi je čast da će kongres na neki način u stvari i otvoriti, biti prisutan i imati svoje i usmeno izlaganje predsjednik Evropskog udruženja za plastičnu rekonstruktivnu estetsku hirurgiju, profesor Andreas Jakomitis iz Atine. Po svemu ovome što smo do sada uradili, mislim da naši, naročito inostrani gosti, a i domaći učesnici kongresa će biti apsolutno zadovoljni i naučnim i socijalnim programom. Naučni program obuhvata praktično sva poglavlja iz plastične, to jest rekonstruktivne hirurgije kojom se mi bavimo, a to su i tumori, i urođene anomalije, i rekonstruktivna mikrohirurgija, opekotinske teme u jednom delu, zatim estetska hirurgija i neki vidovi podmlađivanja kože, naročito lica. Posebno bi istako i poglavlje rekonstruktivne mikrohirurgije koja se ipak zbog svoje specifičnosti u smislu kadrova, instrumentarija i obučenosti ne samo izvođača same operacije nego i oni koji će to pratiti, taj postoperativni monitoring je u tim operacijama bitan. Te operacije se rade uglavnom u većim centrima, ali se veoma uspešno rade i praktično ne zaostajemo ni za Evropom ni za svetom. Čak naša neka predavanja su veoma često zapažena na tim skupovima koji se bave tom problematikom.